Sfântă, socoticească și apostolească biserică, mărturisiți cu toți iertarea păcatelor, așteptă învierea morților și viața veacnică va să fie. Amin. Символ верен. Верам в jednoga Boga, Otca Svedržitelja, Tvorca neba i zemlje, i svega vidljivog i nevidljivog, i v jednoga Gospoda, Isusa Hrista, Sina Božeg, jedinorođenog od Otca rođenog pre svih vekova, svetlost od svetlosti, Boga istinitog, Boga istinitog, rođenog nestvorenog, jednostručnog s Otcem, kroz koga je sve postalo, koji radi nas ljudi i radi našeg spasenja, sišao s nebesa, i oplotio se od Duha Svetoga, i Marije Deve, i postao čovek, i koji raskri za nas u vreme Poncija Pilata, i stradao i pogreben, i koji vaskrsao u treći dan po pismu, i koji se uznao na nebesa, i sedi s desne strane Otca, i koji će opet doći sa slavom da sudi živima i mrtvima, njegovom carstvu neće biti kraja, i u Duha Svetoga Gospoda životvoga koji od Otca ishodi, koji se sa Otcem i Sinom zajedno poštuje danas slavi, koji govori kroz proroke, u jednom svetu, sabornu i apostolsku crkvu, ispovedam jedno krštenje za oproštenje grehova, čekam vaskrsenje mrtvih